Ispred pošta u opštini Stara Pazova od ranih jutarnjih časova bili su dugački redovi zainteresovanih lica za subvencionisane vaučere za zimski odmor. Svih 100.000 vaučera u Srbiji podeljeno je za nekoliko sati. Za one koji su po njih došli nakon 10 časova, vaučera više nije bilo. Od jutra sam bila ovde o 6 sati i dobila sam, znaš šta, malo ništa. Nemam, izdali sve, prodali vaučere. Ja sam upravo bio, plaćao sam račune. Međutim, svi su vaučeri već otišli, više ih nema apsolutno. Valjda je bonus neki od 100.000 završen. Pravo na korištenje vaučera imaju zaposlena lica sa primanjima ispod 80.000 dinara, nezaposlena lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, penzioneri, lica koja su starije od 65 godina, a nisu ostvarila pravo na penziju, studenti, vlasnici poljoprivrednih gazdinstava i korisnici dodatka za negu drugog lica. Vaučeri se koriste za odmor u preko 4.000 turističkih objekata, hotela, ugostiteljskih objekata za smeštaj gostiju, apartmana, seoskih domaćinstava. Pošta Srbije i ove godine, ovog puta za, da kažem, ovaj zimski period i odmor u zimskom periodu vrši podelu 100.000 vaučera. To je odluka Vlade Republike Srbije ovog puta u iznosu 10.000 dinara. Očekivali smo da bude velika zainteresovanost. Ministarstvo turizma i omladine saopštilo je da je krajnji rok za korišćenje vaučera 20. novembar, a Pošta Srbije će građanima vaučere dostaviti na adresu kao vrednosno pismo.